Kafa. Kafa je danas najpopularniji napitak. Istorija kafe datira od 13. vijeka, a možda i dalje. Kafu su prvi uzgajali Arapi, i to na području današnjeg Jemena. Kafa se dobija mljevenjem zrna od isimljene žbunaste biljke. I kafa se od 16. vijeka brzo širi prema Bliskom istoku, Turskoj, Persiji i Sjevernoj Africi. Zahvaljujući vezama, bliskim trgovinskim vezama Venecije sa proizvođačima kafe, kafa stiže i u Evropu. Ovdje iz Italije se naravno kafa širi cijelom Evropom, a to nam govori da je prva kafedinica nastala naravno u Italiji, i to u Rimu 1645. godine. Danas se godišnje proizvede kafe oko 7 miliona, a najveći proizvođači kafe su Brazil, Vijetnam, Kolumbija, Indonezija i naravno Etiopija. Danas možda ne postoji čovjek koji u toku dana zaista ne popije jednu šoljicu kafe, ili je to turska kafa, espresso ili u stvari filtrirana kafa. Bez kafe se prosto izgleda ne može. Ovaj čarobni napitak daje nam užitak kakva nam ništa na svijetu ne može dati. Zato uživajte u svojoj kafi i znajte da mnogi ljudi su i prije nas uživali u njoj, zato su je i pronašli i otvili. I možda je kafa jedan tradicionalan napitak koji traje i trajaće do svih svijeta i vijeka. Hvala vam na gledanju i uživajte u svojoj šolici kafe.